Sutra ujutro i tokom dana oblačno i hladnije uz povremene padavine koje će biti u centralnim i istočnim krajevima. U nižim krajevima kiša ili susnježica, a u višim će provijavati snijeg. Uveče padavine slabe i prestaju. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 2 do 10 stepeni, dok će sutra biti od 3 do 8 stepeni. U subotu ujutro djelimično vedro i hladno, ponegdje uz mraz. Tokom dana promjenjivo oblačno i uglavnom suvo. Ponegdje u višim krajevima može biti provijavanja slabog snijega. Najviša dnevna temperatura bit će od 0 do 5 stepeni. U nedjelju ujutro i tokom dana umjereno oblačno, suvo i svježe sa sunčanim intervalima. Na jugozapadu i jugu sunčanije i malo toplije. Najviša dnevna temperatura bit će od 3 do 10 stepeni. U ponedjeljak ujutro umjereno oblačno, a tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Najviša dnevna temperatura bit će od 4 do 10 stepeni.